Predsjednica Srpske Željka Cvijanović završila je posjetu u Poljskoj sastankom sa počasnim konzulima BiH. U razgovoru za Dnevnik sumirala je rezultate posjete koju je obilježilo učešće na ekonomskom forumu, jednom od najznačajnijih u centralnoj Evropi. Sa predsjednicom je razgovarao kolega Danijel Kovačević. Gost Dnevnika je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Dobar dan i hvala vam na vremenu koji ste odvojili za nas. Hvala vam na pozivu. Kako biste ocijenili ovu trodnevnu posjetu Poljskoj? Rekla bih da je izuzetno uspješna i da smo pokrili nekoliko važnih segmenata. Svakako jedna od stvari jeste da se uspostavlja saradnja i jača saradnja već sa onim vojvodstvima s kojima smo uspostavili saradnju nekada ranije. Mislim da je to ogroman resurs i za Poljsku, ali isto tako i za Republiku Srpsku, u krajnjem slučaju za cijelu BiH. S obzirom da mi ovdje imamo mehanizme i poluge preko počasnih konzula, da svi u onoj mjeri koliko smo zainteresovani pokažemo zapravo da želimo tu saradnju. Ono što smatram centralnim događajem svakako jeste i poziv koji sam dobila da učestvujem kao jedan od glavnih panelista na centralnoj panel diskusiji koja se odnosila na budućnost Evrope, Evropske unije, kako tu gledamo, dakle, na proces daljih proširenja, kako gledamo na proces reorganizacije Evropske unije, šta će se desiti sa Unijom nakon Brexita, da li ostaje prostor da ona i dalje bude jaka ili čak da dodatno ojača. Prema tome, evo, da kažem, i tu sam zadovoljna i zahvalna što sam imala takvu jednu poziciju i mogla sam, kao što ste to vi nekada primijetili kroz ovaj razgovor koji smo imali prethodno, da predstavljam na neki način i ono što su aspiracije cijelog Zapadnog Balkana, ali da ukažem na one probleme koje postoje u, da kažem, na relaciji Evropska unija Zapadni Balkan, šta su to otežavajuće okolnosti za Uniju, šta su to otežavajuće okolnosti za nas, države koje pretenduju da idu ka članstvu, nejednako su udaljene danas od Brisela, ali isto tako jednako opterećene mnogim problemima iz prošlosti, šta bi to bila eventualno neka receptura za prevazilaženje tih problema. I ono što me raduje jeste taj pozitivan odnos prema nama, dakle želja da se sarađuje, inicijative koje dolaze odavde, da se s nama uspostave tješnje veze i uz naravno sve to u svijest da ono što je moglo da bude ranije nije dovoljno iskorišteno i da sad treba da otvorimo neku novu stranicu, da tako kažem, u našim odnosima i srećna sam što evo mogu da vodim, dakle, aktivnosti te vrste. Tokom vaše panel diskusije imali ste zanimljivu tezu o tome da Evropa ni sama nije načisto da li će doći do proširenja. O čemu ste tačno govorili? Ja sam to rekla naravno i namjerno i ciljano, zato što to jeste takav osjećaj i dobro je da oni koji su u članstvu Evropske unije razumiju šta su to, da kažem, neki problemi u komunikaciji s nama koji opet želimo da uđemo u Evropsku uniju. Jasno je tu da imate čitav niz uslova koje morate ispuniti, standardizovati se u različitim oblastima da biste bili kvalifikovani da postanete članica Evropske unije i to nam je jasno. Dakle, imate set pitanja ili oblasti, a one su to, su sve oblasti života, da tako kažem, gdje prosto morate osvojiti neke nove prakse. Te nove prakse su dobre za nas i za naše građane, svakako, bez obzira da li ćemo stići do članstva Europske unije ili ne. I ja sam rekla da smo mi kao vlade, dakle, u regionu opredjeljene da se na taj način ponašamo i da se na taj način standardizuju stvari. Ono što je iritirajuće, moram reći otežavajuće, je činjenica, i zato sam ja to je rekla, da Evropska unija često, to je generalno cijela međunarodna zajednica, ako možemo uopšte da to terminološki tako odredimo, šta god da to znači, reći ću. Dakle, ima takav nebalansiran pristup kad su u pitanju, dakle, zemlje Zapadnog Balkana. Zašto? Davala sam i primjere ovdje da vi jedno pitanje koje je suštinski važno, evo, pitanje povratka, tretirate na različite način, ono jeste regionalno, ima regionalnu težinu, kretanje stanovništva je bilo u okviru cijele regije, dakle, s prostora cijelog, dakle, prostora bivše Jugoslavije, a nejednake poluge ili mehanizmi ili zahtjevi su bili prema različitim državama, tako da ste u BiH imali obavezu maltene 100%-nog povrata imovine, da u Hrvatskoj je ostao ogroman broj, dakle, stanova koji nisu mogli da koriste ili da vrate prednati vlasnici koji su Srbi i tako dalje. Dakle, to je jedan od primjera. Druga stvar, ako imate aspiraciju jednog naroda, onda ne možete da prema tome reagujete pozitivno u jednoj od zemalja koje su nastale, da kažem, negdje na prostoru bivše Jugoslavije, a na drugom prostoru da to okarakterišete kao nešto nedostupno, nemoguće, dakle, nešto što apsolutno vi negirate. Bila je to odlična prilika i da se mi bavimo Evropom nakon Brexita,
i da kažemo jasno, a izvinite, zašto mislite da su neki drugi zainteresovani da se kreću ka Evropi ako neko hoće da ode iz Evrope. Ali, rekla sam i dalje da politički cilj opredeljenje jeste da idemo u Evropu, ja čak vjerujem da Evropa nakon Brexita, ako bude u stanju da se politički posloži, da tako kažem, i da se sjedne i hladne glave razmišljati i tražiti rješenja, da ona može čak da bude i jača. Prvi dan posjete bio je Malopoljskom regionu, Vojvodstvu Malopoljskom i predsjedniku regionalne vlade. Zašto baš Malopoljska i o čemu je bilo riječi tokom tih sastanaka? Postoje ogromne mogućnosti. Prvo, oni su ovdje na neki način i domaćini, evo, da kažem, ove posjete, izrazili su spremnost da zajedno s nama naprave i izrade jedan sporazum koji će ciljano odrediti nekoliko oblasti gdje mi treba da sarađujemo. Izrazili su opredjeljenost da nam pomognu, da kažem, u korištenju, ali i dizajniranju projekata, ali i korištenju, dakle, sredstava koje možemo povući od Europske unije. Nama su potrebna, da kažem, tu određena i uputstva, potrebna su nam iskustva nekih drugih. Poljska je odličan primjer kako se povlače sredstva Europske unije, kvalitetnije, bolje nego mnoge druge, da kažem, uslovno rečeno, nove članice Europske unije, i mislim da je to najbolja stvar koju možemo uraditi. Osim toga, oni su opredjeljeni da mi razvijamo, kao što sam rekla, saradnju i između univerziteta, naravno među poslovne zajednice, odnosno uopšte u oblasti privrede, i jako su zainteresovani da nešto što je bilo nepoznanica postane poznanica u nekom budućem periodu. Evo, ja cijenim taj iskorak i svakako ćemo dalje razvijati saradnju, svakako ćemo raditi na tome da se razvija saradnja. Hvala vam na razgovoru.